Da vidimo. Reakcija fenomenalna, 0,65. Samo je Hera Simenija imala 200 sekunde bolju reakciju. Od Pić brža i ide prvi okret. Sanja Jovanović kreće izvanredno. Da vidimo, sada je važno gdje će izroniti Sanja Jovanović. Ali izvršan rezultat, to će biti strašan rezultat. Prva evropska prvakinja je Sanja Jovanović, sasvim sigurno 26,50. Svjetski rekord! 30 tigre, svjetski rekord! Nije dovoljan bio evropski, svjetski rekord 26,50. Kakav dan! Fantastično i samouvjerena i mirna i na način na koji to rade velike plivačice Sanja Jovanović, samo 21 godina. Ovo je rezultat snova, pogledajte, uživajte, koja je to razlika u odnosu na Pić 27,11 i Nada Rajak 27,50. Pogledajmo ovu reakciju kada je vidjela rezultat 26,50. Svjetska rekorderka, evropski rekord iz Zagreba zbrisan, svjetski rekord u Debrecenu postavljen. Fantastično, nikad nismo imali zlatnu medalju, nikad svjetsku rekorderku. Evo i Tomo je tu pored mene, Karlo, mi smo skakali dok si Mićo pričao, jer ovo se dešava jedan put, a ovo smo samo doživjeli sa Milošem u Sheffieldu.